Šta radi tako u kafani u 10 i po sati, jel? Na posao! Na posao! Odmah! Zbog ovih riječi upućenih sudijama Osnovnog i Okružnog suda u Trebinju Milanu Bosiću i Bojanu Steviću i nepoštivanja službene osobe... Pa opusti mi ruku, bolno priča, čovjeko! Ne odbija, ne, piši mi kaznu, piši mi kaznu! Priveden je Nebojša Vukanović, zastupnik u Narodnoj skupštini BH entiteta Republika Srpska. Iz policije u Trebinju saopštili su da je Vukanović od jutra dva puta prijavljen za narušavanje javnog reda i mira. Nekoliko sati poslije privođenja pušten je na slobodu. U videu koji je snimao, optužio je sudije i tužioce za neradi kriminal. Danas ješ onako u presudu protiv mene. Koliko ste kriminalaca uhapsili? Ko je pao s drogom? Koga su uhapsili za privredni kriminal? Je li propao grad? Dok je Vukanović bio u pritvoru, ispred zgrade suda došla je i grupa građana da mu pruži podršku. Među njima i predsjednik SDS-a Mirko Šarović, čijoj zastupničkoj grupi u entitetskoj skupštini pripada i Vukanović. Vlast ne hapsi one koji šire paljevinu i uništavaju automobile i objekte poštenih građana, a hapsi narodne poslanike. To smo doživjeli. Vukanović je jedan od najglasnijih opozicionih političara u tom BH entitetu koji javno kritikuje vlast, ali i nosioce pravosudnih i policijskih struktura. Različiti kriteriji za funkcionere vlasti i opozicije ne mogu postojati, kaže šef poslaničkog kluba SDS-a. Kad je u pitanju predstava za javnost u kojoj učestvuju sinovi funkcionera SNSD-a, onda može sve. A kad je opozicija, onda ne može ništa. Šta je problem ako je Nebojša danas slikao u radno vrijeme, u trenutku kad neko treba biti na radnom mjestu, a ima platu 4-5 hiljada maraka, slikao ga. To je problem. Svi zastupnici entitetskog parlamenta imaju imunitet od krivične i građanske odgovornosti, ali onda kada djeluju i govore u parlamentu, stava je predsjednik te institucije Nedeljko Čubrilović. Poslanici su ravnopravni svim građanima, izuzev kad se nalaze na svom radnom mjestu u skupštinskoj sali gdje njihove izjave ne mogu podlijegati ovoj vrsti odgovornosti. Sve je to usklađeno sa Ustavom, čini mi se član 111. Ali Vukanović nema namjeru odustati od ovakvog načina djelovanja. Vlastima u tom entitetu poručuje da neće imati mira dok narod nema pravdu. Iz policije su obavijestili okružno javno tužilaštvo te dodali da se rad po prijavama nastavlja. Lejla Nezirović, Al Jazeera, Sarajevo.